الله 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 الله. الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد، u zadnje vrijeme se aktualiziralo pitanje koje je inače poznato u islamskom ummetu od vremena osnivanja mezheba do danas. A to je pitanje tih međumezhebskih razlika i slijedjenja određenog puta. Pa kada se god pojavi kakav problem u svijetu, onda ljudi žele na neki način da smire sledbenike dotičnog mezheba ili muslimane općenito, pa kažu slijedite taj mezheb. Dok se desi problem nekakav u Tunisu, odmah izađu imami, kažu mi smo malikijskog mezheba. Jesu meni kutu da ste i malikijskog mezheba. Dok te desi nešto na drugoj strani, mi kažu ne, mi smo šafije. U drugim se podrima kaže, kada se desi nekakav problem, slijedite hanefijski mezheb. Pa se time pokušava smiriti situacija ili da se ljudi odvrate od ludih ideje. Naravno, to nikakve veze nema sa mezhebom. Terorista može biti hanifija i malikija i šafija, ambelija i šija i motezilija i kaderija, svi mogu biti teroristi. Svako čiji je obim razuma toliko velik da ga može nekome ponuditi, da mu ga nafila čime želi i da nakon toga ide i da pravi probleme po dunjaluku, on može biti podložen da bude terorista, bez obzira na njegovu mezhebu. A to nikakve veze nema sa čime? Sa mezhebima. To je više, ako bi morali to da definišemo, to je više nekakvo akaidsko ubjeđenje, nego mezhebsko. Pa nije ispravno da se desi nekakav bombaški napad u Tunisu, da iziđu imami ili islamska zajednica i kažu mi smo malikijskog mezheba. Što ako ste malikijskog mezheba? Time hoćete kazati da su hanefije teroristi ili šafije, hanbelije, ostali nisu? Mislimo na malikije. Nikako. To je znači pitanje koje se vraća na čovjekov razum i kako on shvatio i razumio vjeru, odnosno kako mu je neko koga on cijeni i poštuje predstavio vjeru. A ne vraća se znači na mezhebe, jer mezhebe je sunnet od džemata, kao malikijski, prije toga hanefijski, šafijski, ambelijski, su mezhebi koji su priznati, koji zagovaraju umjereni put, srednji put, i nema sumnje da su četiri mezheba srednji put islama. Ako četiri pravne škole nisu srednji put islama, onda u islamu ne postoji srednji put. Pa je neprihvatljivo da se ljudi pripisuju jednoj pravnoj školi želeći kazati mi smo ispravni, to se nama ne može dešavati. Ne, to se ne može dešavati nikome koji je shvatio svoju vjeru, bez obzira koje ti pravne škole bio, od ove četiri koje su priznate pod Ehlu Sunneta, pa čak i Zahirijska pravna škola, i ona ulazi u taj ukrug i taj okvir. Pa islamski učenjaci kada se raziđu u vezi s određenim pitanjem, kod njih se razilaze njihova shvatanja i razumijevanja, a ne razilaze se njihova srca. Za razliku od običnih ljudi. Od običnih ljudi prvo što se raziđu srca. Prvo se srca razilaze. I nakon toga, znači, kod nema nije tako bilo.
Raziđu se, ali se nakon toga vole, govori o jedne od ljubava najljepše, za razliku od običnog svijeta, kod koga je, znači, to pitanje života i smrti. I to je bilo poznato od davnih vremena. Imam Ebu Bekr al-Maliki. Spomenuo u svom dijelu Ahkamul Kur'an. I to je spomenuo imam Kurtubi u svom tefsiru. I to je spomenuo imam Šaltibi u svom dijelu Muvafakat. Da je Ibn al-Arabi al-Maliki, on prenosi tu priču. Ušao sam, kaže, u jednu džamiju i kaže, tu je ušao moj učitelj Ebu Bekr Turduši. Pa je klanjao i dizao ruke u namazu. Pa su tu sjedli mještani. Pa jedan od njih kaže, vidite, kaže, ovoga istočnjaka šta radi. Hajte ga, kaže, ubijte i bacite ga u more. Da niko ne vidi. Pa kaže, kad sam to čuo, srce mi se htjelo raspući od muke. Pa sam prišao, kaže, ljudi, šta govorite? Pa znate ko je Ebu Bekr Turduši? Dunjaluk takvih poput vas koji sjedite, ne vrijedite njega. Cipele njegove ne vrijedite. On je imam, on je učitelj Ibn al-Arabi al-Maliki, a to vam je dovoljno. Pa kažu, a dobro, što diže ruke u namazu? Što diže ruke u namazu? Ebu Hanifa, kada je rekao da se ne dižu ruke u namazu, i Imam Malik po jednoj verziji, rekli nakon toga, idite i kogod diže ruku na namazu, uhvatite ga i slomite ga i bacite ga u more. Tako nas su nama učili. To je to shvatanje, znači, kod običnih ljudi koji doživljava ta razilaženja, mezhebska razilaženja, kao da je to razilaženje u osnovama, temeljima vjere. A naša su nama razilazi, pa lalo, temeljima vjere. U vezi s tim, znači, oni imaju svi jednoglasno, jeli, mišljenje. Imam el-Mizi. On je učitelj i punac Ibn Kesira. Umro je 742. hidžreske godine. Kada je govorio šejhul Islamu Ibn Tejmi, kaže šejhul Islam Ibn Tejmije, kaže, nisam nikada vidio čovjeka poput njega, niti on vidio nekoga poput sebe. Kaže, ja nisam vidio nekoga. Šejh Islam Ibn Tejmije, 728. hidžreske godine. Koliko je vidio? Neki 14 godina. Kaže, nisam vidio nikada nekoga poput njega, a ni on svojim očima vidio, nije vidio nekoga poput sebe. I nisam, kaže, nikoga vidio da bolje poznaje kitab i sunnet, niti da idu slednije slijede. Šafijske, on je šafijskog mezheba. Kaže, Ibn al-Aid, kaže, susreo sam se sa Ibn Tejmijom. Kaže, imao sam osjećaj, kaže, da su sve nauke dunjaluka ispred njegovih očiju otvorene i uzima šta želi i priča, a odvaja šta želi, neće da nam govori. Ima sve knjige ispred sebe i govori ono što želi. Što god mu na ovom padne, govori, kao kaže da je sve nauke, da su ispred njega. Imam Sujuti, kaže, to je, kaže, šejhul Islam. Za njega kaže šejhul Islam, kaže, mučtehid, mufesir, faqih, muhaddis, sve živo objedinio. Ibn Hajar al-Skalani, kada je govorio o šejhu Islamu Ibn Tejmiji, u svome takrijevu, kada je pregledao knjigu Radul Wafir od Ibn Nasira Dimaškija. Ibn Nasir Dimaškija je umro a 842. hidžreske godine. I ima dijelo koje se zove Radul Wafir, bujni odgovor. Odgovorio je jednom učenjaku koji je rekao, ko kaže za šejhul Islama Ibn Tejmiju da je on šejhul Islam, kaže to nije musliman, to je nevjernik. I onda je došao Ibn Nasir ed-Din Dimaški i spomenuo 85 učenjaka od vremena Ibn Tejmije do njegovog vremena, to je neki stotinu i nešto godina, koji su ga nazvali Ibn Tejmijom. 85 najvećih imama u to vrijeme, svi ga nazvali Ibn Tejmiju kako? Šejhul Islam. I sad došao ovaj učenjak, a ja neću govoriti koje on pravne škole, ni koje pravne škole pripada, nemate potrebe to da znate, pa da onda to moram nakon toga ispirati.
Nemate potrebe znati. I kaže, ko kaže da oni imaju temi, kaže oni kjafir. Pa dobro, že nije problem u imaju temi, problem ti je vam 85 imama umeta koji su ga tako nazvali. I zato Ibn Hadžer, kada je pisao svoj takrijev, na ovu knjigu kaže, i kaže, on je šehol islam, kaže njegov imamet u vjeri je, kaže, jasline u sunce. Sunce, ko vidi i gleda, kaže, ja ne znam, je li ovo sunce? Je li tako? Mi ćemo ga spakovat na drugi dio Sarajeva. Tako. Mislim, bolnicu. Sumnja da li je sunce. Kaže, imamet Ibn Tejmije jasniji nego sunce kada ti grije u 12 sati. I kaže, on je šehul islam bio juče i šehul islam je danas i kaže, tako će ostati sutra kao što je bio juče i kaže, to neće, kaže, poreći osim onaj ko ne pozna Ibn Tejmiju ili kaže, ko ne želi da bude pravedan. Jedan od dvojica. Ja si nepravedan. Ja si nisi upoznao Ibn Tejmiju koje i šta. Priznali ova četiri učenjaka koje je spomenuto se Šafije. A Ibn Tejmije je bio Hanbelija. I povrh svega toga postoji još jedna veća razlika. A to je razlika u akide. Šehol sam Ibn Tejmije je selefijske akide, a Ibn Hadžer je bio je šajskog, akajskog pravca, rahimehullahu ta'ala, taj veliki imam ovoga umeta. I može osnovno kada šehol islam, bez imalo sumnje ikakve. Jer ako Ibn Hadžer nije šehol islam, ne znam ko bi nakon njega mogu biti šehol islam. Međutim, niko na zemlji nije pogrešio. Iako je akida bila različita, tako o njemu govori. Imam Sujuti još više se razlikuje u akidi svojoj od imama Ibn Hadžera, od Ibn Tejmije. Jer Ibn Hadžer je bio imam za hadis. Ibn Hadžer je znao sakupiti, znao prosijati. Imam Sujuti je više sakupljao. Prosijavanje mu nije bilo dobra strana kao Ibn Hadžer. Pa je velika razlika u akajdu i opet pohvalno o njemu. To je naša ulema. To je naša ulema. Pa onda dođu ljudi pa shvate da je neko postavio mezheb, da bi oponirao nekome i da bi se hvalisao nečim i dičio. Niko od imama nije imao nije da napravi mezheb. Ebu Hanifi nije na kraj pameti bilo da će ga slediti pola dunjaluka. On muslimana. Nije razmišljao o tome, niti imam Malik, niti Šafija, a posebno ne imam Ahmed. Čak u prvo vrijeme imam Ahmed, mezheb imama Ahmeda u prvo vrijeme nije bio mezheb kao što je mezheb Ebu Hanife i imama Šafije i Malika. Zato što je imam Ahmed bio muhaddis, koliko je faqih, ako nije bio više muhaddis nego faqih. Pa je tek kasnije se razvio njegov mezheb u pravom smislu, od vremena možda malo prije Ibn Kudama, pa nadalje. Ali niko ovdje nije ciljao da napravi svoje mezheb, da ima svoje, da se kaže sutra, hanbelijskog mezheba. To ima Mahmed i ima ono. Pa islamski učenjaci kada se raziđu, oni se razilaze u razumijevanju i shvatanju argumenata, a ne razilaze se njihova srca. I onda dođemo mi i pogrešno shvatimo ta razumijevanja njihova i nakon toga onda nastaje onda belaj. Jedno pravilo kaže men kesure ilmuhu kalle i'tiraduhu. Koliko se god čovjekovo znanje povećava, utoliko on ima manje prigovora drugima. Čovjek što više uči, on vidi da i o taj drugi što je nešto kazao i rekao i uradio, da ima ulemu koja je to kazala i da imaju argumente koje im dokazuju. Pa je to pod kapom šerijata na jedan način, taman i da je slabije mišljenje. Ali je pod kapom šta? Šerijat, to su kazali islamski učenjaci. I dokazali nečim. To je pod kapom šerijata, a ne mora biti prihvaćeno, može biti slabije mišljenje. Za razliku čovjeka koji zna jedno, naučio jedno, čuo jedno, ne zna ništa drugo i što drugo vidi. Pita tako kakav je šta? Kakav je odnos na slona? To sam spomenuo. Čovjek bio slijep cijelog života i jedan put progleda na sekundu i bilo do slona. I opet je slijepio. I kažu mu, to plovila je lađa u luku. Kaže, a kakva je lađa odnos na slona? Gdje bi to uporedio? On zna slona, u dunjalku i ništa drugo ne zna. Tako i čovjek koji nauči da nešto postoji islamu jedno.
I nema ništa drugo. On samo gleda kroz ono što je naučio i to je ispravno. I ne može ništa drugo ni podrazno biti ispravno. Možda ovo poređenje nije najadekvatnije, koje smo spomenuli. Međutim, čovjek mora znati da nije vjera ono što si ti naučio i ja i peti i deseti. Vjera je puno šira od toga. Znate šta smo mi uradili? Došli do jednog mora, upali jednu iglicu i izvadili napolje, ostala jedna kap i mi je spustili na dlan i držimo jedan dlan. To ti. A tamo ispred tebe more. I ti kažeš ne, ovo je more, a ono tamo ja ne znam šta je. To tako izgleda, u redu? Pa je čovjek, znači, što više nauči, zna, ne mora, braćo, nije sve što je rečeno u šerijatu ispravno, neko ne sve što je rečeno, kazano sve to, nije ispravno sve. Nešto ima argumente, a drugo nema argumente, međutim, razlika je da je nešto poteklo od, iz običaja ljudi, prava, nekakvi, ovaj, nekakve hićaje, i došla velika islamska ulema koja je nešto kazala. To je ko nebo i zemlja, jer islamska ulema ne govori po svojim protjevima i kada je rekao, on se je na nešto pozvao. Tamo na logiku koja je bila protkana šerijetom i logika njegova odgovarala šerijetu, on ima pravo da to kaže. A obični ljudi to nemaju pravo. Pa je razlika, znači velika, između onoga što govore, znači islamski učenjaci i onoga što čine, jeli, ulema. I ne znam, ulema, braćo, kada je govorila, oni nikada nisu govorili, kazali ono što mi pričao, imam Ahmed, nikada nije rekao, ovo što sam ja rekao, to je vjera. I dobro, slušajte me. Mimo ovoga što čujete, ozi do treste, ni Ebu Hanife, niti bilo kod učenjaka. Ima Malik je govorio, kaže, ovo je, kaže, samo naše mišljenje, a kaže, nismo ubijeđeni u njega. Pa jeste, ima Malik ubijeđen ono što govori, definitivno. Međutim, hoće kazati, ne mogu ja kazati, ja sam taj koji govorim hak i niko drugi ne može progovoriti istinu, može sačuvati. I to daješ i to veže srca ljudi. Neki su govorili, kažu, moje mišljenje je ispravno, a postoji mogućnost da bude pogrešno. A tvoje mišljenje je pogrešno, a postoji mogućnost da bude ispravno. Allah te nagradio. Lepa ide ovdje. Može proći. Ja smatram da je moje ispravno, a tvoje, da je pogrešno, s tim da postoji mogućnost da bude ispravno, da moje bude pogrešno. Pa čovjek uvijek ostavi mala vrata otvorena, kažemo ovo je u pitanjima gdje se ulema šta? Razišu. Jesu nama razišu. A tamo gdje ulema, znači, ima jednog sa stav, nema. Tu je, znači, ovaj, nemoguće bilo šta mijenjati, bilo kakva elastičnost, znači, je neprihvatljivo. Pa je kod ehlu sunneta, ono što je ehlu sunnet, čime je došao ehlu sunnet, to je vjera. Nema čovjeka od ehlu sunneta da ima vjeru pri sebi on sam, nego ehlu sunnet kao skupina ima ovaj vjeru pri sebi. I danas muslimani koji do čije se riječi drži i razilaženja gleda, to su muslimani ehlu sunneta od džemata. I to su muslimani koji su počeli sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Pa su nakon toga došle skupine, sekte, koje je došla sa svojim nekakvim pravilima i ubjeđenjima, pa su iskrivili ono na čemu su bili pokušali, jeli, parirati onome na čemu je ehlu sunnet vođeva. U protivnom, ovi korijeni dolaze od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Zato kažemo ehlu sunnet vođe džemat, jer se drže sunneta i džemata muslimana, na što nas je postakao i Kur'an i sunnet. A nije nakon toga ko je došao, nakon toga došao i nazvao sebe nečim. Kažu za Ahmeda Didata da je došao da je ne prilike sa šijama da raspravljao. Pa ušao s papučama među njima, stavio papuče kod i ušao među njima. Pa mu kažu, kakav je to edep, gdje je etika? Pa kaže, ovako je poslanik, kada je ulazio po šija, on ne kaže, ulazio s papučama. Pa kažu, nije bilo šija, vreme poslanika. Kaže, pa dobro, dakle se vi pojaviste. Dakle vi dođuste. Nije bilo nebo. Sunne, vjera, din, došao od vremena poslanika i nakon toga je nastavljeno na koji kako ide. I nakon toga onda ljudi daju sebi nekakva imena. Ne, ti si musliman, možeš se pripisati onome što pripada poslaniku od kitaba i sunneta. Pripiši se tome i to sve. Pa je, znači, razilaženje, kod ehlu sunneta od džamata bilo razilaženje rahmeta i žalostno je to što su ljudi nakon toga, obični sledbenici, znači ti mezeva, prihvati to, da su to razilaženja u temeljima vjere i nakon toga da vole i mrze u ime mezeba, nikako to nije bilo, znači to nije bio put islamskih učenjaka, niti su znači tome pozivali. Kada bi pogledali koliko se pitanje razilazi Ebu Jusuf i Muhammed sa Ebu Hanifom.
U, reci. Pa dobro, teško je kazati, to su pretpostavke. Ali u brojnim pitanjima teško je kazati, jer mesel je puno opširnije toga da bi neko si ovaj pobrojao ta pitanja. Zato bi mu život, bojim se, bio kratak. Međutim, u mnogo slučajeva se razilazili Ebu Hanife. Imam, Ahmed je bio od najprisnijih učenika imama Šafija. Pogledajte, mezheb jednog, pogledajte drugog. Ukoliko se... Imam Šafija sam ima, je li tako? Ima stari i novi štab. Ima različite mišljenje, tako. Ima različite mišljenje. Iako učenjak kad kaže, braćo, imam Šafija, kad kaže nešto u Bagdadu i potom kaže nešto u Egiptu, njemu se pripisuje jedno i drugo mišljenje. Jedno i drugo mišljenje se pripisuje dok se jasno ne odrekne jedno mišljenje. Ostaje, dok ne kaže to mišljenje ne zastupa više, odričem se sliču toga. Pa ćete raz, znači, ta razilaženja među islamskim učenjacima, znači da su bila poznata. El-Hatib el-Bagdad. On je umro 463. hidžreske godine. Kad je Ibn Abdelber, iste godine. Ima svojih dijela napisanih o raznoraznim naukama, našto o hadijskoj disciplini, kojima niko pisao nije. Ubadao je tamo gdje niko nije smio ubosti. Čuda je radio kada su u pitanju knjige i pisanja, ti mali studija određenim pitanjima, nikoga u tome, a ima svoje kapitalno djelo koje je štampano 20 tomova, a to je povijest grada Bagdada. On je napisao odgovor imamu Buhari. Ima djelo koje se zove Muwaddihul Awhami, koji je štampan u dva toma. Odgovorio Buhari na njegovo djelo, velika povijest. A kada bi dali imamu Al-Hatib al-Bagdadi od dvije sablje i rekli, hajde na srni na Buhari. On rekao, ne, molim vas, ima li neko drugi mimo Buhari? Ima li drugi protiv mimo Buhari? Pa dobro, Buharija je goloruk, nema ništa, neka je goloruk, ima neko mimo Buharije, molim te. Ne može Ibn Khatib al-Bagdadi, može biti kao Imam Buhari, nikako. Međutim, odgovorio Imam Buhari i složio se u Buhari. To nikada nije među učenjacima, znači izazvalo šta. Imali su etiku, imali su edeb koji je danas nestao. Jedni prema drugima. Čovjek mora, braći, imati etiku, edeb prema svom bratu muslimanu uvijek. A našto kad dođemo do ovih razilaženja? Jer drugačije se ne može preći, te se razlike drugačije ne mogu preći. Kad sam spomenuo edeb, često vidim ovdje u džamiji naročito da pred džumu dođe neko ranije u džamiju da uzme nagradu. Fin. Šta uradi? Sjedne gore, nastoji se na zid i okrene se licem prema klanjača. I koliko dolazi vidi njega. Znači, 500-600 ljudi je okrenuti leđima, on je sam okrenut licem ili jedan ili dvojica vamo dole. Jel on voli džamiju sa 5 zvijezdica, ali tako? Da se može komod osjećati, uvijek gdje ima deblji zid, to mi je bolje, ali tako? I okrene se i gleda u ljude. I još pruži noge. Pruži noge. Prema ljudima, onaj klanja pored njega i tako dalje, on njemu pruži noge. I onda duše imaju i ono što sjedi prema efendiji pruže noge. Najbolje je bilo da stavi stolicu i da digne noge na stolicu prema efendiji, tako će biti upečatljivije ono što hoće mu kazati. Ulema je braćo tu taj ede pružanje nogu na mjestima gdje se ljudi okupljaju ubrojala u ružne postupke u Havarimu Murure. A havarim murue čestitost, muškost, čestoljublje, nešto što ti bez toga ostaješ, odmah si degradiran dvije dereče. Imam Tortuš, je Bubekar Tortuš, koga smo spomenuli. On je to spomenuo u havarim murue. I to je od njega prenio imam Kadija ja, u svome dijelu Bugetu Raj. I prenio to imam Elaini, imam Ibn Ređan, u svom dijelu Muntehali Radat.
I prenio je to imam Nevovi. I prenio je to imam el-Behuti. I to su prenosili drugi učenjaci od njega. I niko se nije razišao sa njim da je to ružan postupak. Da na mjestu gdje su ljudi okupljeni, da ti uđeš i da pružiš svoje noge prema. Koliko ljudi na džumi sluša džum, kaže Allah, kaže poslanik, ne... i još šta je uradio, stavio ovako ruke iza leđa. Ovako se nastavio se na ruku. Kaže Šerid ibn Suvejd, kako Buha, kako bilježi imam Ebu Dawud u svome sunenu. Kaže, prošao je pored mene poslanik, sa osaname, kaže i rekao, kaže, zar sjediš onako kako sjede oni na koje se Allah rasrdio? A kaže, sjedio sam i kaže, stavio lijevu ruku iza leđa, oslonio se. Oslonio se, sjediš na način oni na koje se Allah rasrdio i još si imam noge pružio u facu. To ti je edeb i etika. Priča mi danas čovjek, danas nije danas priča, davno mi je pričao, kad je sjedli smo sa šehom Albanijom, kad je čovjek je sjeo, postavlja šehu Albaniju pitanja i kaže, noge mu krenuo, kaže, prema licu i kad je oslonio se i postavlja mu pitanje. Ti si na džumi dužan da se okreneš prema imamu. Kad sjediš u džami, od sunneta je da se okreneš prema imamu, ne da gledaš pravo, nego okreneš se prema imamu i gledaš u njega. Tako je došlo u hadisu. Šejh Albani ga ocjenjuje ispravnim i došlo je od skupine ashaba i ti se hadis mogu pojačavati. Da je sunnet okrenica prema imamu. Čak Ibn Munzir kaže, to je stav svi učenjaka, Ibn Munzir kaže, to liči konsensu. Da se na džumi čovjek okreće prema imamu, a ne okrećeš mu noge. Niti okrećeš se, jer da te neko klanja u tebe, prema tebi, to je mekru, ko si učinjanka. Kod učinjaka četiri pravne škole je mekru klanjati prema osobi. Omer je čak vidio jedne prilike čovjeka, Abdurazak je zabilježio da Omer vidio čovjeka koji klanja okrenut prema nekome, pa je došao u njemu, uzeo štapom, kaže, a kad ne klanjaš okrenut prema njemu, pa je prišao i onome drugom. Ali su prošli. Je li tako? Bez batina. Kaže, ti se okrenuo, kaže, prema njemu i tako sjediš. A je to pogrešno. I tokom cijele hutbe okrenuti, onda kad se namazao se okrene i kleti. Pa je razilaženje među islamskim učenjacima Allahov sunnet na zemlji. Taj sunnet se ne može prevazići ničim. Ko želi da kaže ne treba više da bude razilaženja, nema ga, on želi da uradi nemoguće. Međutim, razilaženje treba prihvatiti kao Allahovu mudrost među njegovim stvorenjima i da ljudi imaju različite mogućnosti i umne i fizičke i druge i da različno razumijevaju argumente. Jesu li svi argumenti decidnog značenja da se ne mogu razumjeti na dva načina? Jesu li nisu? Nisu. Jesu li svi ljudi istog razuma i svi mogu na isti način razumijati određene stvari? Pa što onda čudno što se razilaze? Čemu je problem? Ali mi muslimani smo umjetnici da fabriciramo problem. Kad nemamo problema, moramo ga, je li tako? Moramo ga izmisliti, moramo ga osmisliti. A uzdišeni Allah od nas traži da budemo jedinstveni, da zadržimo njegovu druženju. Dobro. Vokuduha nasu wal hijjar. Čuvajte, šta kaže učenje? Čuvajte se vatre, čije će, šta? Gorivo, ljudi, kamenje biti. U iddete muttaqin. Čije će? Mi smo ovaj ajet završili zadnji put. Došlo je u predaj jednoj od Ibn Mesauda, mi smo govorili da je ovo šta? Kamenje koje je, kakvo? Poskod, koje gori. U jednoj predaj od Ibn Mesauda se kaže da je ovo kamenje Allah stvorio na dan kada je stvorio nebesa i zemlje. Da je stvorio šta? Ovo kamenje koje će biti gorivo. Znači, pripremljeno je, znači, već tad i priprema se ljudima od vremena stvaranja nebesa i zemlje. Međutim, ovaj predaj spominjamo zato što kad Ibn Mesud kaže ovako nešto, to je u propisu hadisa. Ne može Ibn Mesud govoriti ovo po svome nahođenju. Pa je
Ovaj rivajet, njega je prenio Ebu Muavija al-Darir. Od Misara ibn Habiba al-Džermija. Ebu Muavija al-Darir, njemu ime Muhammed ibn Hazim, on kad prenosi rivajet, ima dodatke koji nisu došli putem al-Ameša, Sulejmana ibn Mehrana al-Ameša, ti dodaci su problematični kod hadijskih stručnjaka. Znači, prenosi Ebu Muavije, Muhammed ibn Hazim al-Darir, je li tako? To je onaj Ebu Muavija, kome je Harun al-Rashid, kako spomnje al-Khatib al-Baghdadi, imame Zahbi, polijevao mu na ruke, on je bio slijep. On mu kaže, znaš li ko ti polijeva? Kaže, ne znam. Ja sam, kaže, Harun. Kaže, poštivajući, kaže, tvoje znanje koje nosiš. Harun al-Rashid, halifa muslimana, došao da polije na ruke, da opere ruke, slijepac posle ja. A taj slijepac je Ebu Muavija. Ali Ebu Muavija je bio problematičan kad prenosi hadise, ako imaju dodaci u hadisima koji nisu pomenuli drugi prenosioci, ako su ti dodaci od Al-Ameša, može, zato što je bio njegov najprisniji učenik, ako nisu Sulejmana ibn Mehrana Al-Ameša, onda su bili problematični. Onda ima prigovor tim. A ovdje su šesterica od učenika Misara ibn Habiba, El-Džermija spomenuli, nisu spomenuli da su ta kamenja stvorena, da je to kamenja stvorena šta? Na dan kada Allah stvore nebesa i zemlju. Što znači da bi, znači, ovaj rivajet od Ibn Mesauda u ovome kontekstu bio problematičan. Jer se izdvojio jedan od učenika koga? Misara, Ibn Habiba, Al-Džermija, jedan od njegovih učenika, jedan je od njih Ebu Muavija i imamo još šestericu, sedmerica su ukupno. Šesterica kažu jedno, a jedan se odvojio sam i dodaje nešto u to. I kažemo, Boga, ova šesterica su šta? Preći da se odljuzme, naročito znajući da ti imaš problema ako dođeš sa dodacima koji nisu bilo tvoga osnovnog učitelja, a to je ko? Rameš. Dobro. Nakon toga kaže uzvišeni Allah Azza wa Jal وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْحَارِ كُلَّمَا رُزِكُوا مِنْهَا مِنْ ثَمَرَةٍ رِزْقًا قَالُوا هَذَا الَّذِي رُزِقْنَا مِنْ قَبْلِ وَأُتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَحَّرَةٌ وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ I ti obraduj i obraduj one koji vjeruju i koji dobra djela čine da im pripadaju dženneti ispod kojih rijeke teku kad god iz njih budu opskrbljeni kakvim plodom oni kažu mi smo i prije ovim bili opskrbljeni a bivao im davani samo njima slični, u njima im pripadaju žene čiste i oni će u njima vječno boraviti. Ovdje je uzvišen Allah tebareke ve teala u ovome ajetu. Ovo je kuranski odgoj ljudi. Odgaja ih uzvišen je Allah između straha i nade. Između poticaja i plašenja. Pa kada je opisao uzvišeni Allah ovdje, azza wa dželle, nevjernike i šta im pripada i kakva kazna, odmah nakon toga spominje šta? Vjernike. Šta im odmah ne pripada? Pa je znači tu stvarno šta? Balans. Jer čovjek uvijek ide tim srednjim putem, između straha i nade. Pa kada strah se poveća, pričat ćemo mu o Allahove milosti. A kada vidimo da je on, je tako, sebi već zagarantovao uspjeh, onda mu pričamo o Allahove kazni. I na koju god čovjek stranu dovode, koja god da pretegne, bit će problem. Osim Allahu, dragi, ako bi pretegla blago, znači strana nade, neće smijetiti. Jer je Allahova milost iza njegove šta? Sržbe, ali ne smije znači to biti, pa da ovdje čovjek je nakon toga uvijek se poziva na Allahovu milost. Da, ti čini dobra djela i poziva se na Allahovu milost, Allah te nagradi. A činiti grijehe i poziva se na Allahovu milost, to nije put koga je uzvišen i Allah koga traži u svojoj ruci. Pa je ovdje, znači, postavljen balans između jednog, jeli, između jednog i drugog. Pa je ovdje uzvišen Allah te nagradi, spomenuo je nagradu koja pripada vjernicima. Obešir,
obešćeni ljudi. Bišaret ili bušra je radosna vijest koja se čovjeku donosi. I to je prva vijest koja ti dođe. Mi tome kažemo muštuk. Tako? Muštuluk, rodilo se dijete, muštuluk, izišao babo iz bolnice, muštuluk, umro komšija. Ako imao s problema komšijom, pa je da sam ne se riješio. Dolazio je neko, jeste hađio, tako je. Ako je sa imanom, neće tako kazati. Međutim, ljudi su došli Ibnu Tejmiji kada je umro Ibnu Mahluf. I kažu mu štuluk. A taj Ibnu Mahluf rekao, ubijte ga, kaže, njegova krv, kaže, meni na vrat. Jasno si mu odgovorio, spred Allah. Niko nije, samo ga ubijte. Kad su mu došli da ga obraduju, kaže, pa je osudio svog učenika Ibnu Kajma. Iako je ovaj dozvolio njegovo ubijstvo, nije se radovao njegovoj smrti. Nego otišao je njegovoj porodici, kaže, ja sam malo danas, kaže Ibnu Mahluf. Nećete, kaže, tražiti od mene ništa što je moje mogućnost, kaj da vam neću dati. Ali to je bio ko? Šehul Islam. Zato je Šehul Islam. Bešćer, obraduju. Zato kažu islamski učenjaci, bez razilaženja. Kada bi čovjek rekao nekome, kome obraduje od vas, da je bilo to i to i to, ima od mene nagradu. I dođe jedan, obraduje, i drugi i treći. Samo prvi dobija nagradu. Samo prvi dobija koji je šta. Jer on je obradovao. Ta radost je bila kada se to prvi put, jel te drugi put ta ista radost? Gotovo, ta radost završava. Čuo si to, lijepa radost, može čovjek uvijek radovati tome. Ali nije mu više to iznenađenje, lijepo, niti je iznenađenje uopće, jer to zna, to je za njega poznat podatak. I vijesti. Za razliku kada bi rekao kome obavijesti. Pa dođe jedan i dvojica i trojica i četverica, svi bi dobili šta? Jesu ga svi obavijestili? Jesu. A jesu li ga u prvom slučaju svi obradovali? Samo prvi. Samo ga je prvi u tom slučaju, jel? Samo ga je u tom slučaju prvi obradovao. I obraduj. Obraduj za gdje? I zato obraćao najnesretniji čovjek. Ili ovako ćemo. Najsretniji čovjek na ovoj zemlji, znate ko je? Ko shvati prirodu dunjaluka. I zna šta je dunjaluk. On je najsretniji bić. A najnesretniji čovjek na ovoj zemlji je koji iz sebi uzme dunjaluk za džennet ili mjesto uživanja. On je postavio visoke ciljeve i ništa od tih ciljeva se više ostvariti neće. Jer to nije priroda dunjaluka. Ko shvati dunjaluk i njegovu prirodu, znači da je ovo mjesto čovjekovi nedaća i nevolja i njegovih iskušenja i ispita, a nije mjesto gdje ćeš šta. Nije mjesto gdje ćeš uživati, nećeš sigurno. Uživati ne možeš nikako. Ovdje nema uživanja apsolutnog. Uživanje je kratko prolazno. Jedeš, uživaš dok žvačeš. Dok si progutao, više nema uživanja. Kada čovjek ne bi znao šta je jeo, ne bi imao čulo okusa. I pojeo, zatvoreni očiju. Ti kad pitaš šta si pojeo? Šta sad pojeo? Ne može ostati s onog šta je pojeo. Znači, uživanje je ograničeno. Što god više jedeš, potrebe ti veće. Tromiji si. Što god više piješ, potrebe fiziološke veće. Tako. Što god čovjek više spava, ustaje drugačije. U čemu god da pretiraš, uvijek to uživanje nosi sa svom nekakve... A ti da bi pojeo jedan kolač koji je onaj lijepi, onako jedu ga oči prije nego što ga u usta staviš. Neko je morao od sijanja pšenice do onoga šlaga gore da se polomi da to napravi. Kako uživanje? Ti se polomio da bi šta? Toga svega u džennetu nema. I zato se kaže obraduj. Obraduj da tamo ne. Ovdje, ne, ovdje, ko te želi ovdje obradovati, znaj da te varam. Pa dan, uživaš, tri dana patiš, danas lijepa vijest, nakon toga 10 vijesti, iza reda ne znaš koja je gora i teža, i sliče to. To je priroda. Pa ko shvati prirodu dunjalka, ovo me braću, ja ovo poredim ovako, kao žene. A neko ste ne među nama. Ko shvati prirodu žena, nikada neće sa ženom imati probleme. Prirodu žene kad shvatiš, njenu,
Niš nikad žena imati problem. Allah je nju stvorio tako. Da je stvorio poput tebe, to bi samo problemi bili uvijek definitivno. Je li tako? Jel bi moralo glumiti? Jedno bi moralo glumiti. Pa je prirodu žene kad shvatiš, koja je pogrdna kad bi bila pri muškarcu, a pri ženi ona je pohvalna. Allah to tako htio da to bude. Ta priroda ko žene, pohvalna je. Tako? Šta je, na brzinu nešto, emocije, proradi. Čekaj, stani živ, polako stani, stani živ. Smila, sjedla, mir su, šta je bilo? Pa se vidi, pa se sve... I onda nakon dok se sve to slegne, primiri se, onda nakon dok se odluka razumom, a ne srcem. Mislimo na emocije, tako. Iako, jel, razum je, prvenstveno je vezan za čovjek u srce. Neće imati problema ti. Ti od žene očekuješ da bude ko ti. Od djeteta očekuješ da bude poput tebe. Prevario s pola dunjaluka, iskusan u biznisu, sa ljudima. I neko ti ženu prevari i ti kaže, pa kako si to se mogla dozvoliti? Pa nije ona ti. E tako je poput dunjaluka. Koga shvati, neće imati problema sa njima. Koristi ga ono koliko ti Allah dođe, toliko ga koristiš. I uzeš ješ ti njega. Ako on tebe uzeš, slomit će ti. Pa je ovdje došlo obešir ledine amenu i obraduj one koji vjeruju i koji dobra djela čine i obraduj one koji vjeruju. Obešir ledine amenu. Ovo nam ukazuje da će iskreno vjerovanje, ispravno vjerovanje rezultirati sa čime? Sa činjenjem dobrih djela. Ali je ponovljeno činjenje dobrih djela zato što imate skupinu ljudi koji smatraju da je dovoljno kazati la ilaha illallah. I ništa više nakon toga ne činiti. To je dovoljno onome koje na smrtnoj posteli pa kaže la ilaha illallah ili izgovori šahadet la ilaha illallah i Allah mu dušu uzme. A ti da kažeš la ilaha illallah i nakon toga ni namaz, ni post, ni zekat, ni temelj islama, ni dobročinstvo, ništa nemaš od dobrih djela. Koji vjeruju i koji dobra djela čine. Pa mora, znači, iskreno vjerovanje, ispravno vjerovanje rezultirati dobrim djelima, a obešir ledine amenu u aminu salihat enne lahum džennet. Njima pripadaju dženneti. Nije džennet jedan, nego dženneti. Riječ džennet nije od glagola dženne, što znači prikriti, sakriti, pokriti nešto. Pa zato su džini nazvani džini zato što su prekriveni od našeg šta? Vida, mi ne možemo vidjeti. I džanin se zove dijete u majčinoj utrobi zato što ga ne vidiš. I međnun je čovjek, ludak, kome je pamet prekrivena. I miđen je pancir, a pancir ti prekriva šta? Prsa. Pa je ta riječ, znači, došla šta? Felemma dženne alejhi lejlu ra'a keukeba. Je li tako? A kada je... Felemma dženne alejhi lejl. A kada mu je noć tama prekrila. A, kome? Ibrahim. Znači, a džennet je nazvan džennet zato što ga mi ne vidimo. Ne vidiš. Ne možeš ga vidjeti, nego obavijaš te sve njemu i moraš da vjeruješ u ga ime. Pa je zato nazvan, jel'i? Nazvan je džennetu. Džennet. Pripadaju im dženneti. Imam Tabarani je zabilježio svoja tri muđama. Malom, srednjem i velikom muđu. Od Ibn Mesuda da je poslanik sa osram rekao kada sam bio na Israu, odnosno bolje kasnije mi je rađu, vidio sam Ibrahima alejhiselam. Pa mi je rekao, kaže, o Muhammede, kaže, poselami svoj umet. Šejh Albani ovaj rivajet ocjenjuje dobri. Kaže, poselami svoj umet. I reci im, obraduj ih, kaže, džennetom. I reci im da je njegova džennetska zemlja, da je prijatna. I da je voda slatka. I da je zemlja Kijan. A Kijan je tvrda zemlja koja je nerodna.
da ne rađa. Dženecka zemlja šta? Osim ako je Allah dao nešto posebno da rodi u džennetu, poput onome pustinjaku što je tražio da sije u džennetu, to je drugo. Kaže o garsuha, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, a kaže sadnice za tu zemlju takvu kakva jeste, jeste da govoriš subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Znači, možeš tamo ti očekivati, ti, nego ovdje sadiš, znači, ovdje pripremaš, šta ćeš tamo naći. Tako došlo od Isibnu Mesuda, radi Allah, ta'ala, anhu. Džennatin teđri min tahtih l'enhar, ispod kojih rijeke teku. Naravno, ovaj, kod nas je u Musabu prevodi ispod kojih će rijeke teći. Taj prevod nije precizan, nego treba prevesti ispod kojih rijeke teku, znači da je to već stvoreno i da je džennet stvoren. I dokazi da je džennet stvoren su brojni, brojni, brojni. Do sabaha bi mogli nabrajati. I poslanik je ušao u džennet i vidio džennet, šta je u džennetu i sve što se govori, znači u džennetu je došlo, znači u ukazuje da je džennet stvoren, tako isto džehennem. Pa, mu'tezilsko ubjeđenje da je džennet, da će to biti stvoreno, nije ispravno. To je pogrešno. Pa treba prevesti, znači, ajet, a kako? Ispod koje rijeke? Teku. Ispod koje rijeke teku, znači. Međutim, to ne znači, braće, da ćemo kazati ovaj, ne koriste prevod od kutku tamo ni pogrešno. Imate krajnosti. Greška se svakome može desiti kod krsta. Nema čovjeka, braćo, koji govori, koji priča, koji piše, a da mu se ne može greška. Takav se nije rodio nakon Muhammeda Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam. Kad se je u pitanju vjera. Svakome se može greška popraviti. To ne znači, znači treba odbaciti. Treba popraviti ono i ukazati na ono što je greška. Pa jedna i dvije i tri deset, nije bitno koliko je. Ukaže se na grešku, a ono što je dobro, znači, jeli, uzme se, iako je Besim Korkut, rahimahullahu ta'ala, u mnogim slučajima preveo ajete na... Fascinirao je one koji čitaju svojim prevodima. Tako da je neispravno, znači, odbaciti kompletan trud i hajr Bože sačuvaj, ali ono što nije ispravno, što ne odgovara, znači, ovaj ispravno značenje, da to treba ukazati na najljepši način. Kaže se ovdje, ispod kojih rijeke teku, rijeke teku. Ko teče? Voda, rijeka je sa koritom, sa kompletom. To je sve rijeka. Ali teče ko? Voda. Ona je ta koja teče. Ali ovdje rečeno teku rijeke, sve ko. I ti kada gledaš od te ljepote, ti imaš osjećaj da to sve, ako sa koritom, sve šta kreće se. A u stvari ide samo voda. Jer tako bi mi kazali voda. Međutim, zbog ljepote došlo je izraz da teku, a sve što je, znači, i obala i sve što ide da to tako sve da se kreće, a to je samo zbog ljepote koju ti, znači, koju ti vidiš. Min kablu. Min kablu. E, i prije toga, kaže, mi smo to, i prije toga smo bili, ovom nam je prije toga bilo davano, bilo smo time obskrbljeni. Islamski učenjaci kažu, prije toga misle, to nam je bilo na dunjalku obećano. To je jedno tumačenje. I što znači prije toga? Kada budu opskrbljeni nečim, kažu i prije toga smo bili time opskrbljeni. Čime si bio? Kažu, bili smo opskrbljeni u smislu, bilo nam je to obećano, smo bili na dunjaluku, prije nego ulazka u džennet, to nam je bilo šta? Obećano. Drugi učenjaci kažu ne. Time se htjelo kazati, prije smo bili opskrbljeni, na dunjaluku smo dobivali ste takve plodove. Boja. Ista boja i to smo dobili na dunjaluku. Imamo mišljenje da se kaže prije toga misle se u dženetu. Jer u dženetu će čovjek biti opskrbljen, pa opskrbljen, pa opskrbljen, pa opskrbljen. Stalno opskrbljen. Pa kad god dobiju tu opskrbu, kazat će i prije toga smo dobili šta? Gdje? U? U dženetu. Na istom mjestu dobili smo, znači to. Ali kada jedu tu opskrbu i te plodove, oni se razlikuju šta? Njihov okus se razlikuje, a ovaj nije isti, znači kao okus šta? Onoga što su jeli prije toga, jer dženetske blagodace stalno, znači, stalno se povećavaju, pa je izgled, znači, jedan, a razlikuje se njihov okus.
a davat, a da, a samo slični im bivaju davat. Znači, ovo je samo slični. Neki učenjaci kažu po boji. Dok Ibn Abbas kaže u džennetu nema ništa što liči dunjalu osim imena. Samo se imena isto. Naziv. A ostalo, a, sve se razlikuje. Boje. Može, znači, rijeka, građevina, ovo, ono, sve što je u džennetu imamo nazive, ali to ne liči onome što je šta. Jer ne može čovjek upasti tako na razum ono što je uzvišen Allah pripremio u džennetu. Jer je pripremio znači ono što uho nije vidjelo, oko nije vidjelo, ni uho čulo, ne može pasti na razum čovjeka. Olehum fiha ezvađum mutahara. I njima pripadaju čiste žene. Njima pripadaju čiste žene. Mutahare, nije rečeno tahire. I tahire su čiste, a mutahare su čišće od, čiste očišćene. Pa su neki učenjaci kazali, a kako ne su jav drzak od Ceurija, od Ibn Džiha, od Mujahida, od Džebra, rahimahullahu ta'ala, da je rekao, nemaju ciklusa, nema ni hajza, nema ni fasa, nema pljuvanja, nemaju izlučivanja sperme, nemaju znoja, nemaju ovoga, nema ništa. Čista, čista. Čovjek ode na dunjalu, ima ženu, sve te probleme ima, tako, i nakon toga zalijepi se, zalijepi, ne bi ga ničim dolijepiti. Zaboravi i majku, i vratuje i sa sestrama, i sa tetkama, i sa majkom, i sve zbog žene. A možda nije u pravu, možda jeste u pravu, a možda i nije. A često ne biva u pravu ta njegova žena. Jer ga odvaja od njegove porodice, međutim, gotovo. Tako. Šta misliš onda ta u dženetu koja je posebno pripremljena? Nema ništa od ti neprijatnosti. Koje se tiču, jel tako, dunjalučke hurije. Došlo je u hadisu, kada imamo Muslima, da bude se jedan hudrija, da je u opisu zadnjeg čovjeka koji će ući u džennet. Duži hadis, između ostalog, pa će ući u džennet, pa kad uđe, ući će mu dvije te džennetske hurije koje su mu obećane. Pa kad ih vidi, kazat će hvala Allahu koji mi je dao ono što nije dao ni prvima, ni posljednjima. Ovo što sam ja dobio, da me vidi Ebu Bekr i Omer i drugi. Kazali mi, gospodar naš, kakav je put i način da mi to dobije. A on ima najniži stepen u džennetu. Došlo je u drugom hadisu, koga bi režima Buharija, od Enesa ibn Malika, da je poslanik, sal sam rekao, kaže, kada bi jedna od džennetskih žena pojavila se na dunjalu, obasjala bi prostor između istoka i zapada. I ispunila bi taj prostor svojim mirisom. Kad bi se pojavila, znači, ugasila bi sve druge mirise, znači, što postoje, samo bi njen miris ispunio, znači, cijeli dunjaluk, a kaže da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, a kaže, šal na njenoj glavi je vredniji dunjaluka i svega što je na njenoj. Samo šal koji ima na glavi. Znači, sve što vidite. I tornjev, jel tako je. Zaboravit ćeš ova za tore. Zaboravit ćeš sve što vidiš od ljepota, dunjalučki, metropola, evropski, samo njen šal na glavi je vredniji svega. Pa su one stvorene danas. Pazite. Nemojte misliti da će hurika biti... Ne, ona je tebi već stvorena, pripremljena je tebi. Što je dokaz? Dokaz je hadis koga bliži imam Ibn Mađe, bliži imam Tirmizi. Da je sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, da kada god žena dunjalučka uznemiri svoga muža, da hurika kaže Allah te ubio. Što ga uznemiravaš, kaže on je kod tebe. I ne hudahiru naliki, kaže on je kod tebe samo, e tu je došao tu u posjetu, u prolazu. Kaže, i samo kaže čekamo kad se kaže nam vratiti. Kaže Allah te ubio, što ga uznemiravaš. Pa je ona stvorena, ali tako, i već to govori, i već te čeka. Raduje se,
susret s tobom. Pa sto blagodati. Dobro, u burikama, jel, ovaj, ali isto došlo brojni o tome. Uglavnom, ovaj, to će biti tamo, a ovdje imaš to što imaš. Dobro. Džennetske blagodati od njihovih odlika je to što neće nikada prestati. Znači, trajni su. Uvijek. I uvijek se povećavaju. Uvijek. Iz dana u dan. Dunjaluč, ti, ne znam, neko donese uzastopno da jedeš, najljepše voće, najljepšu hranu, ne znam. Teletina ispod sanča. Doručak, teletina ispod sanča. Ručak, večer, doručak, ručak, večer. Ko molim te, daj mi komad hljeba i marmalade. Dosadilo više, ali tako? Jer uvijek isto, isto i do sad u džennetu nije, u džennetu se to sve razlikuje. Pa se blagodat, znači džennetski je uvijek, uvijek se znači povećavaju. Iz toga je uzvišen Allah, tabarak ta'ala, braću, kada je stvorio nama ovdje ono što nam je stvorio od blagodati, stvorio nam je to da bismo mi mogli naravno, proći kroz ovaj dunjalu. I druga stvar, da bi time zagolicao naš, ako mogu ja tako kazati svojim riječima, našu tu znatiženju za džennetom i maštu i volju da, do, za, da zadobijemo i da zaslužimo taj džennet. Pa ti ovdje uzvišeni Allah sve što je ovdje stvorio, od lijepih stvari, od imetka, od lijepih građevina, od rijeka, planina, zlata, ukrasa, isto ti je to stvorio gdje? U. I ovdje ti je dao samo kao uzorak. Uzorak mali koji uopće ne liči čemu. Nije kao original, nego da ti na osnovu njega možeš shodno svojim razumu možeš da razmišljaš samo šta bi to tebe moglo čekati u dženetu. Tebi neko kad bi donio ovako ploču mramora jednog lijepog i kaže ovo je uzorak. 5x5 ti gledaš. On kaže lijep. I onda te uvede u prostoriju gdje je sve obloženo mramorom. Ili zgradom. Ej, kaže, sad to je to. On ti je pokazao uzorak, iz uzorka ne može. Ovo je poređenje dunjaluško. Kako onda poređenje dunjaluka? Pa sve što je uzvišeni Allah dao ti je ovdje, jer da ti nije stvorio potrebu za ženama i obećava ti ženu na ahiretu. Mišli. Ti ne bi mogao shvatiti šta to znači, ali tako? Međutim, hrana, lijepa hrana. Ovdje imaš hranu, tamo imaš hranu. Ovdje imaš vodu, tamo imaš vodu. Ovdje imaš vino, tamo imaš vino. Ovdje imaš med, tamo imaš med. Ovdje imaš žene, tamo imaš žene. Ovdje imaš odjeću, tamo imaš odjeću. Ovdje imaš drveće, tamo imaš drveće. Ovdje imaš sve što ima, ovdje ima tamo ima imena. A ovdje si dobio samo uzorak, a da možeš samo zamisliti šta te čeka tamo da stvoriti razloženo vječno džene. Pa, radostan je čovjek koji koji usmjeri i svoja razmišljanja i osnovni cilj bude džennet, a ovaj dunjaluk znači bude sredstvo do tog dženneta, jer susret sa Allahom je puno bliži nego što čovjek misli. I koliko nas ovdje sjedi i koliko će nas jaci ovdje klanjati večeras, a već mu je neko kefine sašio. Sašiveni kefini čekaju, samo ne zna da je se njemu šiven i da njega čekaju. Pa je razuman čovjek koji veže svoje srce za ahiret i za ono što uzviše na Allah premio svojim dobrim robovima. Ovdje smo završili 25. ajet. Allahu, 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 Allah, Allah. Allah.